Prvi internacionalni karate turnir Valjevski pobednik održan je proteklog vikenda u Valjevu uz učešće 22 kluba iz Srbije i Republike Srpske. Organizator je bio Karate klub Kizame Valjevo uz podršku Karate federacije Centralno-Zapadne Srbije i Shotokan Karate Saveza Srbije. Na takmičenju u Valjevu učestvovalo 11 takmičara karate kluba Kizame i svi su osvojili medalje. Najmlađi takmičar na celom turniru, a koji je i ovoga puta pokazao zavidne veštine, je Nikola Prodanović, inače član karate kluba Kizame. Izuzetno sam zadovoljan odzivom, pogotovo uzevši u obzir vremenske uslove. Pojavilo se 22 kluba, preko 200 takmičara, 200 učesnika u 170 disciplina, tako da zahvalio bih se ovom prilikom što su se odazvali u tolikom broju. Kako ste zadovoljni kvalitetom samog takmičenja, odnosno takmičara? Izuzetno zadovoljan, sudijska ekipa, ono što je najbitnije na svakom takmičenju, sudijska ekipa je prava ekipa, tako da od njih sve zavisi. Tako da, što se do sada tiče, do sadašnjeg toka takmičenja, izuzetno sam zadovoljan. Iskoristio bih priliku da se zahvalim Karate Federaciji Centralno-Zapadne Srbije, koja je u sastavu Shotokan Karate Saveza Srbije, u kom je Karate Kizame i registrovan kao član. Tako da, oni su potpomogli celu ovu priču, stali su i za mene i za mog kluba i za celog ovog projekta, tako da u tom nekom tehničkom detalju. Iskoristio bih također priliku da se zahvalim svim prijateljima kluba. Oni su zahtevali da se ne spominju imena, ali znaju ko su, tako da oni su u svemu ovome uzeli veliki onako. Karate klub Kizame je jedan od najmlađih karate klubova u Valjevu. Postoji tek nepunih godinu dana i već su imali zapažene nastupe na domaćim i međunarodnim takmičenjima i nosioci su brojnih medalja. Sada su se pokazali i kao dobri organizatori turnira.